Dame i gospodo, cijenjene kolegice i kolege, dragi kandidati za promociju, otvaram javnu svečanost proglašenja za doktore nauka kandidata koji su pred nadležnim komisijama odbranili svoje doktorske disertacije. Želim da vam prenesem jedno izvinjenje, dekan fakulteta medicinskog ima neodložne obaveze i ne može da prisustuje, njega zamenjuje profesor Stevan Ilić, koga pozdravljam ovom prilikom. Pozdravljam i prisutne promotere, odnosno mentori i članove komisija pred kojima su današnji kandidati za promociju odbranili svoje doktorske disertacije, i to profesora Mirka Burazora, profesora Snežanu Cekić, docenta Predraga Kovačevića, profesora Milenka Stanojevića, profesora Milenu Veljković, profesora Dragicu Simonović Dačić, docenta Maju Nikolić, profesora Zorana Pop-Trajkovića, profesora Stevana Ilića, docenta Svetlanu Apostolović, profesora doktora Vekoslava Lilića i profesora Aleksandra Nagorno. Pozdravljam i kandidati za promociju, Srđana Stefanovića, Voju Pavlovića, Aleksandra Vuksanović Božulić nije mogao da dođe na promociju, pa će njenu diplomu primiti njen mentor, docent Predrag Kovačević, zatim Viktora Lazarevića, Oliveru Radulović, Aleksandru Mitić, Suzanu Milutinović, Radomira Živadinovića, Gorana Damjanovića, Aleksandra Stojkovića, Danijelu Đorđević Radojković, Draganu Radović Janošević i Danijelu Benedetto Stojan. Dame i gospodo, cijenjene kolegice i kolege, dragi kandidati za promociju, dozvolite mi da izrazim svoje zadovoljstvo što je ponovo znatan broj mladih, briljantnih ljudi biti uskoro promovisan za doktore nauka. Slušajući biografiju, a i osnovne doprinose iz njihovih doktorskih disertacija, ubeđen sam da će medicinska nauka, medicinski fakultet, kao jedan od osnovnih stubova Univerziteta u Nišu, dobiti nove pregaoce koji će svojom delatnošću i svojim daljim doprinosima značajno doprineti da ovaj fakultet, a i ovaj univerzitet budu prepoznatljivi i prihvatljivi ne samo na našim prostorima, nego i u širim evropskim obrazovnim prostorima. Molim prisutne da ustanu. Na osnovu člana 89 Statuta Univerziteta u Nišu, posle saopštenja koje su danas data, konstatujem da su ispunjeni svi uslovi za proglašenje magistra Srđana Stefanovića za doktora medicinskih nauka. Magistra Voje Pavlovića za doktora medicinskih nauka. Magistra Viktora Lazarevića za doktora medicinskih nauka. Magistra Olivere Radulović za doktora medicinskih nauka. Magistra Aleksandra Mitića za doktora stomatoloških nauka. Magistra Suzane Milutinović za doktora medicinskih nauka. Magistra Radomira Živadinovića za doktora medicinskih nauka.
magistra Gorana Damjanovića za doktora medicinskih nauka. Magistra Aleksandra Stojkovića za doktora medicinskih nauka. Magistra Danijele Đorđević Aradojković za doktora medicinskih nauka. Magistra Dragane Radović Janošević za doktora medicinskih nauka. Magistra Danijele Benedeto Stojanov za doktora medicinskih nauka. Čestitam. Čestitam novim doktorima nauka i želim im dalje uspjehe u radu.